Još uvek nije stigao prvi račun za struju, ali će predškolska ustanova Jelice Stanivuković Šilja u Šidu, kad on pristigne, moći da se pohvali kako je ostvarila značajne uštede u energiji. Sada se u objektu čarolija dogrevanje vode u bojlerima obavlja preko solarnih panela koji su pušteni u rad 2. decembra. 16 bojlera za dogrevanje vode u celom objektu, od čega su čak 3 zapremine 80 litara, preko sistema cevi radi na sunčevu svetlost i do sada se ni jedan nije prebacio na električnu energiju, iako za to postoji mogućnost. Konkurisali smo kod Ministarstva energetike i naš projekat je prošao uštede električne energije za zagrevanje kotlova sistemom solarnih panela. Ukupna investicija je nešto manje od 4 miliona dinara, s tim što je opština učestvovala sa 30%, oko 1.250.000 dinara, Ministarstvo energetike sa 2.900.000 dinara i srećan sam što sam sistem koji je implementiran ovdje u vrtiću je pokazao i na delu da ne postoji nikakva dodatna električna energija koja nam je potrebna za dogrevanje, odnosno zagrevanje. Kompletno sve vode koja se koristi, tople vode u vrtiću i za potrebe kuhinje i za potrebe kupatila i uopšte za potrebe koje su do sada bili korišteni obični bojleri. Opština Šid će nastaviti da se bavi energetskim uštedama i opština Šid će sigurno i sljedeće godine konkurisati kod Ministarstva energetike, jer smo potvrdili da u današnje vreme kada imamo ozbiljni problema s energentima, kada su oni svakoga dana sve nedostupniji, odnosno teže je doći do njih, jedino rešenje jeste u zelenoj energiji i siguran sam da u budžetu za 2022. godinu sredstva koja smo planirala će nam dati šansu da učestvujemo na svim konkursima, u svim sekretarijatima ili ministarstvima, da pokušamo da što više energije uštedimo, da što više sredstava koji bi bili dati i usmereni na energiju budu usmereni na druge stvari. Dobro, ja sad ne znam da li ste vi upoznati, jesu li stigli prvi računi za struju i da li se kroz te račune sad zaista može znati kolika je ta energetska ušteda? Pravu sliku o svemu ovome ćemo imati tek u januaru mesecu, pošto su solarni paneli, koliko i vidite, tek nedavno pušteni u rad. Ono što vidimo za sada jeste da nismo imali dodatne troškove električne energije koji su bili do sada, a u januaru mesecu ćemo imati i tačnu računicu kolika je to ušteda na mesečnom nivou. Dobro, i samo da nam kažete na koji način se greje ovaj objekat? Ovaj objekat, nažalost, greje se na naftu, kao i većina objekata u Šidskoj opštini, predškolskih ustanova, bogami i škola. Ono što imamo u planu jeste da kroz jedan projekat kompletnu energetske uštede u svim objektima, u svim ustanovama i školskim i predškolskim jeste da pređemo na zemni gas. Imamo tu sreću pošto će nam biti dostupan zemni gas već od početka 2022. godine, tako da ćemo sigurno energente koji u ovom trenutku na godišnjem nivou, odnosno za jednu zimsku sezonu, koštaju građane naše opštine blizu 40 miliona dinara, kroz pravilno i racionalno trošenje smanjiti na pola. Radovi na postavljanju solarnih panela trajali su oko 3 nedelje, dok se nisu sprovele cevi do svakog kupatila i kuhinje. U objektu Čarolija trenutno boravi 230 dece. U 11 vaspitnih grupa tu boravi 22 vaspitača i rukovodilac objekta. Objekt je izgrađen 1980. godine kada je otvoren i pušten u rad. Trenutno su radovi na ogradi vrtića koju smo dobili od Ministarstva pravde po konkursu uz podršku lokalne samouprave. Izgradnjom nove ograde oko vrtića na istoku bit će pomeren ulaz, pa će u buduće deca i roditelji ulaziti iz pravca osnovne škole Sremski front. Sredstva koje je predškolska ustanova dobila za ovaj projekat od Ministarstva pravde iz oportuniteta iznose 4 miliona i 350 hiljada dinara, a očekuje se da radovi na postavljanju ograde budu završeni za 2 do 3 nedelje.